Društveni objekti u Gornjoj Tuzli, škola, pošta i društveni dom, zahvaljujući saradnji i dobrom djelovanju tamošnje lokalne grupe za razvoj i podršci koju su dobili od Fondacije Tuzlanske zajednice, grada Tuzla i Centra za razvoj i podršku, postali su energetski efikasni i ekološki prihvatljivi. Maida Mehmedović, koordinator lokalne grupe za razvoj i predsjednica mjesne zajednice Gornja Tuzla, kaže da je u toku rekonstrukcija društvenog doma koji je kuća za sve Gornjotuzlake. I ovdje je uloženo strašno puno sredstava. Znači, pisali smo projekte prema Fondaciji Tuzlanske zajednice. Grad Tuzla naravno podržava sve ove projekte. Evo, trenutno se radi utopljavanje fasade, utopljavanje krova, tako da će ovo na nekakav način zaokružiti sve ovo što smo mi do sada radili, a počeli smo sa zagovaračkim projektom Ekologija i energetska efikasnost prije nekih 5 godina. Cilj nam je bio da sve ovo uradimo u domu. Ovaj zagovarački projekat je pošao sa 2000 maraka, što su bile minimalna, potencijalna sredstva. Međutim, sad se došlo do velikih sredstava. Samo ovo utopljavanje će koštati oko 110.000 maraka, plus promjena peći, koliko koštala stolarija. Znači, na nekakav način sa 2000 maraka doći možda nekih 200.000 maraka minimalno vrijednosti sredstava, plus uloženi rad volontira koji su ovdje radili. Jer kad pišemo projekte prema svim nevladnim organizacijama, koliko dobijemo sredstava, mi toliko imamo volonterskog rada, a to je veoma značajno. Uraditi sve ovo u Gornjoj Tuzli nije bilo lako jer se radi o financijski izuzetno zahtjevnom poduhvatu i objektima koji podliježu različitim nivoima odgovornosti. Tada su mještani zajedno s Fondacijom Tuzlanske zajednice napravili zagovarački plan kako da građane i ove aktere uključe u rješavanje ovog problema. Ismet Sokoljanin, program menadžer Fondacije Tuzlanske zajednice. Ovo je jedan od boljih primjera saradnje građana, organizacija, civilnog društva, lokalne samouprave, škole i biznis sektora na rješavanju problema od interesa, posebnog interesa za ovu zajednicu. Kada su vidjeli da gradsko centralno grijanje neće uspjeti dovesti u Gornju Tuzlu, mještani su odlučili putem raznih ekoloških projekata pokušati sami rješavati svoje probleme. Rabija Fazlić, predsjednica udruženja Ekozeleni Gornja Tuzla. Dogovorima, pregovorima sa gradom, odnosno općinom, tad i gradom, uspjeli zamijeniti recimo peći koje su funkcionisale na ugalju u našem društvenom domu koji je veliki potrošač, zatim u školi. Trenutno vodimo aktivnosti na zamjeni peći u našoj ambulanti koja je isto veliki korisnik, veliki zagađivač. Društveni dom u Gornjoj Tuzli dobija novi izgled. Dotrajala drvena stolarija zamijenjena je plastičnom. Zagrijava se pomoći peći na pelet, a u toku je i utopljavanje objekta. Sanela Jasenčić, stručni saradnik za programe i projekte u javnoj ustanovi Centar za kulturu Tuzla. U toku je utopljavanje na objektu i s obzirom da je to finansirano od strane grada Tuzla, mi se nadamo da će to poboljšati boljem kvalitetu za naše programske aktivnosti u samom objektu. Vjerujte da su svi korisnici veoma zadovoljni sa ovakvim projektom. Mi smo uspjeli da jedan dio objekta utoplimo, uradimo stolariju tako da bi krenuli prema projektu koji je zamjena peći na pelet i evo došli smo do samog finiša, to je utopljavanje, to je fasada i vjerujem da na području grada će ovo biti jedan renomiran objekat buduće. Osnovna škola Gornja Tuzla, zahvaljujući projektu Pametne škole kojeg realizuje Centar za razvoj i podršku, energetski je obnovljena. Adi Tanović, projektni službenik CRP-a. U stvari šta se uradilo, termoizolacija zidova, zamjena stolarije i izolacija tavana škole, to su mjere koje su prevedene na samom objektu sa ciljem ostvarivanja kako finansijskih, tako i ekoloških i energetskih ušteda. Uloženo je oko 200.000 maraka u taj objekat i možemo reći da smo eliminisali jednog zagađivača u Gornjoj Tuzli na mikronivou. Edin Kušmić, nastavnik fizike u osnovnoj školi Gornja Tuzla, kaže da je boravak učenika i nastavnog i drugog osoblja u ovoj školi sada dosta ugodniji i ljepši. Škola je postala puno ugodniji ambijent za boravak učenika i uposlenika, dakle postala je mnogo toplija. Sa potrošnje uglja preslo se na potrošnju peleta, čime je ostvarena ušteda na energentima, ali to je veoma značajno i sa aspekta ekologije. A osim toga, kao što znate, zamijenjena je
i vanjska, dotrajala vanjska stolarija, čime bih ja želio da naglasim i neki sigurnosni aspekt. Sve se može kad se hoće, pokazuje primjer iz Gornje Tuzle. U fondaciji Tuzlanske zajednice ističu da nastavljaju podržavati dobre ideje koje će doprinositi poboljšanju kvaliteta života naših sugrađana. Fondacija Tuzlanske zajednice nastoji se da se postavi kao most između problema koji ga adresiraju građani i rješenja. U tom slučaju trudimo se da koristimo lokalne resurse, odnosno da uspostavimo saradnju između lokalnih vlasti, odnosno nadležnih organa i građana, biznis sektora i na taj način da iskoristimo lokalne resurse kako bi pokazali da rješavanje i ovakvih kompleksnih finansijskih zahtjevnijih problema jeste moguće. Mjesna zajednica Gornja Tuzla može biti primjer i ostalima kako riješiti probleme s kojima se suočavaju. Pokazali su da nije nemoguće riješiti i velike, izuzetno skupe probleme, samo je potrebno udružiti se i pronaći prave partnere za dobro svih.